Poštovani gledaoci, pratite centralnu informativnu emisiju Dnevnik televizije Vranjska Plus za utorak 4. jun. Moje ime je Milica Jovanović, a za početak pogledajmo vesti koje su obeležile ovaj dan. U pripremi je projekat za sanaciju škole u Mečkovcu ekipe serijala S Tamarom u akciji i grada Vranja, izjavila je za Dnevnik Zorica Jović, gradska većnica. Prema oceni poljoprivrednih stručnjaka, kišno vreme nepovoljno utiče na useve pšenice i kukuruza. Fudbalski klub Radnik iz Surdulice dobio donaciju Fudbalskog saveza Srbije za rekonstrukciju stadiona. Sutra pretežno oblačno vreme sa slabom kišom, temperatura do 21 stepen. Vama na usluzi, Leon Marketi. Mi brinemo o vašem kućnom budžetu. Mi smo vaše dobre i najbolje komšije. Vaši Marketi Stanković. Posle obilne kiše na snazi je vanredna odbrana od poplava, osim u Vojvodini. Najugroženija područja su u Kraljevu, Kniću, Trsteniku, Lučanima, Ivanjici, Arilju, Vrnjačkoj banji, Gruži, Guči, Koceljevi, Svilajncu. Voda se polako povlači iz većine poplavljenih mesta, a vodostaj Zapadne Morave kod Kraljeva od sinoć je viši od 2 metra. U naredna dva dana padavine će biti manjeg intenziteta, prenosi Radio Televizija Srbije. Ministar poljoprivrede Branislav Nedimović rekao je za ovu televiziju da se situacija posle obilnih padavina stabilizuje i da će u četvrtak na sednici vlade biti doneta odluka o pomoći ugroženim područjima. Ekipa serijala S Tamarom u akciji boravit će u Vranju, jer je planirana sanacija osnovne škole u Mečkovcu, koja je zapravo istureno odeljenje osnovne škole Dositej Obradović. Grad Vranje obezbedit će smeštaj za tim serijala i logističku podršku za građevinske radove, kao i potrebnu mehanizaciju gradskih javnih preduzeća. Planirani period sanacije škole je početak jula. U petak su predstavnici produkcije koji rade S Tamarom u akciji bili u gradskoj upravi, odnosno održan je sastanak sa njima gde su postignuti preliminarni dogovori. Stvarno smo svi presretni zbog toga. Zahvalnost ovog puta još jednom, pre svega učiteljici koja je pokrenula čitavu ovu priču, koja je inicijator svega ovoga, onda rukovodstvo škole i na kraju gradonačelnik i rukovodstvo grada koji su podržali. Lokalna samouprava će dati kompletnu logističku podršku, podršku u vidu mehanizacije i naravno još mnogo toga, nije samo to što smo već pobrojali, što će biti neophodno da bi se radovi izveli do kraja. Trenutno se radi projekat, odnosno u pripremi je projekat, jer moramo da budemo kompletno pokriveni što se kompletne dokumentacije tiče, s obzirom da se radi o ustanovi obrazovanja i ustanovi gde će boraviti deca. E sad, zašto se je došlo do ove ideje, odnosno zašto su uopšte oni prihvatili da rade školu, s obzirom da nemaju, čini mi se, praksu i nije tako česta praksa da rekonstruiš ili saniraju školu, baš iz tog razloga što se radi o zgradi koja nije velikog gabarita, odnosno nije velike površine i na našu sreću, zato što u nekom budućem periodu se očekuje tendencija porasta broja đaka u selu Mečkovcu, tako da eto, ja se nadam da će sve biti kako treba i da ćemo tamo negde u početkom jula, već sredinom jula imati zvanično otvaranje nove prostorije škole, s obzirom da se nastava u ovom selu, neću reći u ovoj škole, ali u ovom selu, to istureno odeljenje osnovne škole Dositej Obradović odvija u kontejneru već nekoliko godina. Ovo je odlična prilika da i ta deca dobiju svoju priliku da imaju uslove za rad kao i naši učenici na teritoriji grada Vranja, odnosno gradske škole.
U odeljenju periodike Javne biblioteke Bora Stanković u Vranju, dokumentarcem Tišina drugih, svečano je otvoren festival evropskog filma, koji će trajati do petka, 7. juna. Organizatori su delegacija Evropske unije u Srbiji i EU Infomreža u Beogradu, Nišu i Novom Sadu, u saradnji sa lokalnim samoupravama i kulturnim centrima. Prvi na repertoaru bio je španski dokumentarac Tišina drugih u režiji Almudenea Caraceda i Roberte Bahare, snimljen 2018. godine u trajanju od 96 minuta. Radnja filma prati preživele koji pripremaju revolucionarnu argentinsku tužbu i bore se protiv Tišine o zločinima protiv čovečnosti. Tišina drugih, špansko-američki film, urađen u produkciji braće Almodovar. Film je dobio dve nagrade na festivalu u Berlinu, kao i Goja nagradu za dokumentarni film. Naravno, ovo je želimo se zahvaliti našim prijateljima iz EU Info centra iz Beograda, koji su nam omogućili ove filmove i omogućili besplatne projekcije i nadam se da ćete sledećih 5 dana imati lepo provedeno vreme ovde sa nama. Festival je krenuo vrlo skromno, praktično bez sredstava. Projektovalo se samo u Beogradu, a u poslednje 4 godine održava se u gradovima širom Srbije. Ideja da festival postane putujući javila se kao potreba za decentralizacijom kulture, jer je niška, novosadska i beogradska publika navikla na ovakve događaje, dok u manjim mestima nisu toliko zastupljeni, rekla je prilikom otvaranja Marija Stevuljević iz EU Infocentra. Negde je bila naša želja da sve ono što publika u Evropskoj uniji ima prilike da vidi u svojim bioskopima, da dovedemo, dakle, ne samo u bioskope, već u kulturne centre, u letnje bašte, u kafiće. Evo, prošle godine smo se potrudili da odemo tamo gde je sama publika, pa smo imali projekcije i u parkovima, i u coworking prostorima, čak na brodu, u jednom dvorcu, dakle, u najrazličitijim prostorima, kako bismo im bliže približili u stvari i prikazali evropski film. Pozivam sve da dođu da pogledaju ne samo ovaj, nego i sve ostale filmove sa Evropskog filmskog festivala, jer su zaista filmovi različiti, različitih žanrova, iz različitih zemalja, kao što su Francuska, Španija, pa naše komšije Bugari, onda imamo Finska, Švedska, tako da ima za svakoga po nešto i to su neke teme koje su univerzalne. Nakon Vranja, do kraja avgusta, putujući festival gostovaće u još 8 gradova i opština sa 6 filmova. Leskovac, Šabac, Niš, Novi Sad, Kragujevac, Ćićevac, Smederevo i Zemun, a potom će biti uključeno još 18 filmova, najbolje evropske produkcije. Do kraja festivala pred Vranjancima će biti filmovi Dijamantino, Belgijski kralj, Krvavo mleko, Stranac u raju i Daleki lavež pasa. S obzirom da je grad Vranje jedan od retkih gradova u Srbiji koji nema bioskop i gde građani Vranje još uvijek nemaju priliku da redovno prate određene repertoare, ovo je veliki značaj za grad Vranje, a posebno zato što festival upravo kreće iz Vranja. Rukovodstvo grada se intenzivno trudi da se sa otvaranjem pozorišta upriliči i otvaranje bioskopske sale, odnosno da će naši građani u budući imati svakodnevnu priliku da prate svoje omiljene filmovi. A u ovom periodu, odnosno od 3. do 7. u Vranju, eto prilike da ljubiteljima filma, da ih pozovemo i da nam se pridruže na projekciji vrlo značajnih i dobrih filmova. Festival organizuju delegacija Evropske unije u Srbiji i EU Infomreža u Beogradu, Nišu i Novom Sadu, u saradnji sa lokalnim samoupravama i kulturnim centrima. Ulaz na sve projekcije je besplatan. Multinacionalna vežba Platinasti Vuk 19 počela je 3. juna svečanom ceremonijom otvaranja u bazi Jug kod Bujanovca i trajaće do 19. juna. Na vežbi učestvuje oko 500 pripadnika oružanih snaga 10 zemalja, uključujući i Srbiju. Vežba Platinasti Vuk, koja se izvodi u multinacionalnom okruženju, predstavlja dobru priliku da unapredimo naša znanja, ali i razmenimo iskustva sa pripadnicima vojski partnerskih zemalja, rekao je komandant 4. brigade kopnene vojske, brigadni general Slobodan Stopa.
U vežbi koja se izvodi po temi taktike, tehnike i procedure u multinacionalnim operacijama neubojito oružje, pripadnici vojski i zemalja učesnica uvežbavaće se u procedurama prilikom angažovanja u multinacionalnim operacijama i radnjama i postupcima u međunarodnom okruženju, saopštilo je Ministarstvo odbrane Republike Srbije. A posle jednomesečnog posta muslimani obeležavaju jedan od dva najznačajnija islamska praznika, Ramazanski Bajram. Prvi dan Ramazanskog Bajrama počeo je jutarnjom molitvom pod nazivom Bajram namaz 45 minuta pre izlaska sunca. Tokom ovog praznika organizuju se i javne svečanosti i posete, a vernici razmenjuju poklone. Ramazanski Bajram uvek pada 1. Ševala, 10. mesec muslimanskog kalendara, i traje 3 dana, a vernici ga smatraju praznikom položenog ispita. Svim muslimanima u Srbiji praznik je čestitao predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić, kao i ministri u vladi Srbije. Povodom Svetskog dana zaštite životne sredine, koji se obeležava svake godine 5. juna, Odeljenje komunalne policije grada Vranja počelo je sa edukacijom budućih đaka prvaka koji pohađaju pripremno-prečkolski program u vrtićima prečkolske ustanove Naše dete na temu ekologije, reciklaže i pravilnog razvrstavanja otpada. Danas je organizovan susret sa mališanima vrtića Sunce u Vranju i Bambi u Vranjskoj banji. Za sutra je planirana edukacija u vrtićima Neven i Čarolija. Zahvaljujući dobroj saradnji sa lokalnim rukovodstvom, budućim osnovcima, nakon edukacije, bit će podeljeni raspored časova, liniri i papirnati blokčići za odlaganje žvakaćih guma, rekao je za televiziju Vranjska Plus načelnik komunalne policije Ivica Tašković. Porukama Tvoj grad, tvoja briga i Za čistije Vranje, preuzmi i ti brigu, doprinos svoj daj našem najlepšem i boljem gradu, komunalna policija želi da animira građane da brinu o svom gradu i sredini u kojoj žive. A humanitarno udruženje Kod se zauvek u sredu 5. juna u medicinskoj školi u Vranju organizuje memorialnu akciju dobrovoljnog davanja krvi koja počinje u 10 sati. Na ovaj način će ovo udruženje obeležiti 5 godina rada i postojanja, rekao je Blagoje Kocić, predsjednik humanitarnog udruženja Kod se zauvek, gostujući u emisiji U centru pažnje. Prošle godine bila je akcija sa 221 davaocem krvi. Ove godine nama je u želji da povodom obeležavanja petogodišnjice da taj broj nadmašimo. Nadam se da ćemo da uspemo da nadmašimo taj broj. Tu postoji jedan broj davaoca krvi koji isključivo 5. juna daje krv. Znači, jedan veliki broj prijatelja koji isključivo samo 5. juna dolaze, jer to je bio rođendan našeg nece i to je sećanje na njega i ova akcija je pojačana iz tog cilja. Znači, mi smo uspjeli da ostvarimo glavni cilj našeg udruženja, da sačuvamo sećanje na njega, i to smo za ovih 5 godina uspešno ostvarili. Znači, od 10 do 16 sati medicinska škola Vranje, 19 sati omladinski kulturni centar Vranje, memorialni skup Kod se zauvek. Dosta padavina i vlažno vreme nepovoljno utiču na useve pšenice i kukuruza. Pšenica je posejana sa kašnjenjem jer je celu proizvodnu godinu obeležilo nestabilno vreme, dok kukuruzu preti opasnost od korova, izjavila je za Dnevnik Naše televizije Nada Mlazović-Đoković, savetodavac za ratarstvo i povrtarstvo u Poljoprivrednoj, savetodavnoj i stručnoj službi Vranje. Kišno vreme i dosta padavina pratilo nas je kroz maj i nastavilo se početkom ovog meseca. Previše vlage u ovom periodu ne pogoduje pšenici, koju cele proizvodne godine prati nestabilno vreme, kao i kasna setva. Stanje useva je raznoliko od perioda klasanja do perioda cvetanja. Ova kiša može dovesti do pojave infekcije klasa kod pšenice, tako da preporučujem poljoprivrednim proizvođačima nakon prestanka ovih padavina da obiđu svoje useve i da vide u kakvom je stanju pšenica. Generalno, pšenica je posejana dosta kasno, ušla je u zimski period nepripremljena. Početkom godine nismo imali dovoljno padavina, zatim su imali
mart koji je bio sušan i april, tako da je pšenica u dosta nepovoljnim uslovima prelazila iz faze bokorenja u faze vlatanja, bila je gladna, odnosno neuhranjena, ne zato što poljoprivredni proizvođači nisu primenili azotna đubriva, već zato što nismo imali dovoljno vlage. Sada, kada nam ne treba ova količina vlage, mi imamo previše vlage i meteorolozi kažu da će u narednim periodu biti dosta kiše. Lazović Đoković napominje da je problem i neprimjenjivanje organskih đubriva, što dovodi do toga da se voda ne zadržava u zemljištu, već odlazi u vodotokove. Kada se uzme sve u obzir, prinosi pšenice ove godine neće biti veliki. Koliko bude vremenskih uslova ispod 30 stepeni u junu mesecu, ne bude previše kiše, prosječan prinos pšenice u pčinskom kraju će ipak biti dosta nizak i neće biti iznad 2,5 do 3 tone po hektaru. Na onim parcelama gde su primenjene sve agrotehničke mere, nadamo se da će prinosi biti 4 do 4,5 tona, ali to sve zavisi od vremenskih uslova u narednom periodu. Situacija je slična i kada je u pitanju kukuruz, koji je posejan u aprilu. Najveći deo površine je posejan u sušnom periodu, a to je uslovilo neujednačenu dubinu setve semena. Na nekim njivama moralo je da se vrši presejavanje kukuruza. Kukuruz se sada nalazi u fazi od 4 do 7 listova. Ovo je faza kada je potrebno dosta svetlosti, kada je potrebno raditi zaštitu od korova. Međutim, poljoprivredni proizvođači koji su radili onu zaštitu posle setve, a pre nicanja, do pre neki dan nije bilo nešto korova, tako da mogu da idu kasnije korektivno i do 8. lista, dok oni poljoprivredni proizvođači koji nisu radili posle setve, a pre nicanja, su morali da urade korektivno od 2. do 6. lista. Vrlo bitno je sad suzbiti korove u kukuruzu, jer će korovi u ovakvim lošim uslovima da napreduje, da savlada kukuruz, da bude jači od kukuruza, da uzme sve hranljive materije. Tako da apelujem poljoprivrednim proizvođačima da čim budu mogli izađu na svoje njive, pogledaju u kakvom je stanju kukuruz, urade korektivnu zaštitu kukuruza, obavezno folijarna prihrana sa aminokiselinama, fulvokiselinama, da bi se sprečili ovi loši vremenski uslovi. U ovom trenutku ova količina padavina nije neophodna ni pšenici ni kukuruzu, naglasila je Lazović Đoković, uz savet da poljoprivredni proizvođači po prestanku padavina izađu na njive i primene agrotehničke mere. Prelazimo sada na aktuelnosti iz oblasti sporta. Atletičari vranjskih maratonaca učestvovali su na trkama u Ohridu i Vukovaru. Krajem meseca u Beogradu obavezan je seminar za košarkaške trenere, dok fudbalski klub Radnik iz Surdulice renovira teren za predstojeći šampionat. U dane vikenda atletičari vranjskih maratonaca učestvovali su na dve trke u Ohridu u Severnoj Makedoniji i Vukovaru u Hrvatskoj. Kristijan Stošić je na prvom polumaratonu u Vukovaru osvojio prvo mesto sa vremenom 1 sat, 16 minuta i 38 sekundi. U ženskoj konkurenciji pobedila je atletičarka Ines Jozić. Učestvovalo je 850 takmičara iz balkanskih zemalja. A na trci u Ohridu učestvovali su Saša Ćuković i Srđan Dekić, koji su istrčali međunarodnu trku u dužini od 10 km. Narednog vikenda vranjski atletičari trčaće u Strumici. Fudbalski klub Radnik iz Surdulice dobio je od Fudbalskog saveza Srbije novčana sredstva za renoviranje travnjaka na svom stadionu u Surdulici. Ovaj sportski objekat biće funkcionalniji kada mu se promeni zeleni tepih na kome će se igrati mečevi Superlige Srbije u fudbalu u sezoni 2019-2020. Najpre će se skinuti postojeća trava koja će se zameniti novom, a uradit će se i drenaža terena i instaliraće se prskalice za navodnjavanje. Posle ovog sređivanja terena u Surdulici, domaćin Radnik, a i sve gostujuće ekipe imaće maksimalne uslove za igranje utakmica. U trećoj regionalnoj košarkaškoj letnjoj ligi odigrano je za vikend nepotpuno četvrto kolo šampionata. Vranjski klub Panteri trebalo je da igra meč u Blacu sa ekipom Zone Boys, ali je on odložen i igraće se u nekom drugom terminu. U grupi B košarkaši drugog tima Morave u Vladičinom Hanu su pobedili Jablanicu iz Medveđe rezultatom 80-61. Drugi naš predstavnik u ovoj grupi, Radnik iz Surdulice, igrao je u Lebanu sa Radanom, ali ovaj meč još uvijek nije registrovan. Za vikend su na programu nove utakmice, Panteri igraju u nedelju u Vranju sa Moravcem iz Pečenjevca, dok se sutra u 19 sati u Surdulici sastaju drugi timovi Radnika i Morave.
Prestižni seminar za košarkaške trenere Beogradska klinika održat će se 29. i 30. juna u dvorani Ranko Žeravica na Novom Beogradu. Udruženje košarkaških trenera Srbije i ovoga puta je obezbedilo svetska trenerska imena koje će imati predavanja za trenere naših klubova, a i klubova širom regiona. Predavači će biti dva NBA trenera Stan Van Gundy i Igor Kokoškov. Amerikanac Gundy je trenirao NBA ligaše Miami Heat, Orlando Magic i Detroit Pistons, dok je Kokoškov od 2000. godine radio kao pomoćni trener u mnogim američkim klubovima. On je bio trener reprezentacije Gruzije i Slovenije sa kojom je osvojio titulu prvaka Evrope. Trenutno radi kao prvi trener Phoenix Sunsa. Pored njih predavači na klinici biće trener Crvene zvezde Milan Tomić i kondicioni trener Zvezde Aleksandar Lukman. Ovaj seminar je obavezan za sve trenere u Srbiji kao uslov za sticanje dozvole za rad u klubovima za narednu košarkašku sezonu. Nakon kišnih dana do kraja nedelje očekuje nas sunčano i toplije vreme sa temperaturom do 29 stepeni. Ove vremenske promene utiču i na naše zdravlje i na naše raspoloženje. Zato smo pitali Vranjance kako podnose ove vremenske promene. Promenljivo i kišovito vreme, po rečima sugrađana, nije toliko loše uticalo na njih i njihovo zdravlje. A šta je ono što su nam rekli? Pogledajmo u anketi koja sledi. Mislim, ne treba se žalimo, mislim, bolje je od vrućinu. Pa najbolje mislim da bude lepo vreme, da ne bude onako kišovito, jer već mjesec dana pada kiš. Odlično, super, odlično se osjećam. Pa ja se prilagođavam, malo pritisak, nemam ja veliki pritisak, niži, ali onda kužem malo neki sprajt, nešto popijem i tako, ne pušim, ne pijem alkohol, ništa, na vreme ručam, jedem doručak i sve, i odličan sam. Loše, ali ja imam problem s šećer, pritisak. I tako, godine idu malo više. Loše, vrlo teško. Samo dobro razmišljenje i lepo, i to je to. Sutra ujutru i sredinom dana promenljivo oblačno vreme sa slabom kišom, dok se krajem dana očekuje delimično razvedravanje. Vetar slab južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura od 13 do 16 stepeni, dok će se najviša dnevna kretati od 17 do 21 stepen. U nastavku pogledajmo grafički prikaz vremenske prognoze. I za kraj dnevnika, poštovani gledaoci, podsjetimo se još jednom vesti koje su obeležile utorak 4. jun. U pripremi je projekat za sanaciju škole u Mečkovcu ekipe serijala S Tamarom u akciji i grada Vranja, izjavila je za dnevnik Zorica Jović, gradska većnica. Prema oceni poljoprivrednih stručnjaka, kišno vreme nepovoljno utiče na useve pšenice i kukuruza. Fudbalski klub Radnik iz Surdulice dobio donaciju Fudbalskog saveza Srbije za rekonstrukciju stadiona. Sutra pretežno oblačno vreme sa slabom kišom, temperatura do 21 stepen. To bi bilo sve što smo vam pripremili za današnje izdanje dnevnika. Ostanite na našem kanalu. Prijatno večer.